Na teritoriji opštine Brus formiran je opštinski savet roditelja, savetodavno telo čije su nadležnosti saradnja sa savetima roditelja obrazovnih ustanova sa teritorije opštine Brus, lokalnom samoupravom i ustanovama koje se brinu za unapređenje vaspitanja, obrazovanja i bezbednost dece, ističe koordinator Jasmina Mijajlović. Opštinski savet roditelja takođe može da sarađuje sa svim ustanovama na teritoriji opštine, a i šire, znači sa ustanovama zdravstvene zaštite, socijalne zaštite, ustanovama kulture i tome slično. Takođe je u obavezi da sarađuje i sa ministarstvima koja se bave pitanjima obrazovanja i vaspitanja. Opštinski savet roditelja takođe treba da pruža podršku savetima roditelja svih ustanova na teritoriji opštine, zatim treba da zastupa interese dece i učenika u opštini, naročito kada su u pitanju pitanja značajna za unapređivanje obrazovanja, vaspitanja, bezbednosti i dobrobiti dece i učenika na teritoriji naše opštine. Sarađuje i sa ostalim organizacijama. Na prvom konstitutivnom sastanku usvojen je plan rada za tekuću školsku godinu. Među tačkama su i praćenje aktuelne epidemiološke situacije i sprovođenje mera koje osiguravaju zaštitu zdravlja učenika i zaposlenih, učešće roditelja u planiranju i realizaciji preventivnih aktivnosti iz oblasti nasilja, zlostavljanja, zanemarivanja i diskriminacije učenika. Usvojen je plan rada opštinskog saveta roditelja za ovu školsku godinu. Mogu vam navesti nekoliko tema koje je opštinski savet roditelja izabrao za svoj rad u toku ove školske godine. Znači, opštinski savet roditelja opštine Brus će u ovoj školskoj godini pokrenuti inicijativu za održavanje tribina. Danas smo se dogovorili da to budu jačanje kompetencije roditelja, za što se predškolska ustanova Pahuljica, znači, ponudila da već svoju tribinu koju već posjeduje, znači, pruži i ostalim vaspitno-obrazovnim ustanovama na teritoriji opštine. Između ostalog, razmatraćemo i roditelje kao značajne resurse u profesionalnom usmeravanju učenika. Takođe ćemo razmatrati i dostupnost i pravednost obrazovanja i vaspitanja dece i učenika iz ugroženih i osetljivih grupa na teritoriji opštine i pokrenut ćemo inicijativu za organizovanje kulturnih i sportskih aktivnosti za učenike svih škola kako bi maksimalno iskoristili sve resurse koje imaju sve naše škole na teritoriji opštine. Za predsjednika saveta izabrana je Mirjana Milićević, predstavnica predškolske ustanove Pahuljice, dok će funkciju zamenika obavljati Janošik Tatić iz osnovne škole 1. maj u Vlajkovcima.